Poznato je da je Nestorović napustio krizni štab, jer je, kako je sam rekao, uvijek bio crna ovca. Pulmolog dr. Branimir Nestorović ponovo je šokirao javnost objavom na svom Facebook nalogu. Naime, on je podelio video snimak, koji je nedvosmisleno ismijevanje njegovih dojučerašnjih saradnika u kriznom štabu. A radi se o montaži sa likovima epidemiologa, doktora Predraga Kona i doktora Branislava Tiodorovića. Na montiranom snimku se pojavljuju emotikoni mrtvačkih glava, vakcina kao i novca, a u jednom trenutku doktor Kon kaže: "Okreći bre to." Poznato je da je Nestorović napustio krizni štab jer je, kako je sam rekao, uvijek bio crna ovca, a pritisak javnosti počeo je da mu smeta. On je govorio da to utiče i na njegovu porodicu.